Dobar dan u Dnevniku 1 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Maida Mustabašić. Ja sam Emir Altunbabić, a na početku donosimo kratak pregled sadržaja emisije. Tuzlanski kanton pripremio bogat program obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Najbolji studenti podići će državnu zastavu, a 5000 učenika okupit će se u Tuzlanskom mejdanu. Direktor Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine odbio odgovornost za odugovlačenje sanacije pruge u Jablanici. Džafić je rekao da početak radova ovisi o autocestama Federacije i entitetskoj vladi. Sjeli u zastupničke klupe, a ubrzo otišli kućama. Otkazana sjednica Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Za usvajanje dnevnog reda glasalo samo 16 delegata. U Općinskom sudu Tuzla govoreno o prednostima sudske nagodbe. Ovogodišnja tema obilježavanja Svjetskog dana dijabetesa, rušimo barijere, premostimo nedostatke. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme. U Općinskom sudu u Tuzli upriličen je dan otvorenih vrata. Naglašeni su značaj i prednosti sudske nagodbe za građane. Godinama Općinski sud u Tuzli ostvaruje zavidne rezultate u rješavanju sporova putem nagodbe. Korist je višestruka od smanjenja troškova za građane do smanjenja broja predmeta u sudovima. Postignuti uspjeh je razlog što je Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine odobralo Općinski sud u Tuzli za organizaciju ovog događaja. U okviru projekta EU podrška reformi održan je dan otvorenih vrata Općinskog suda u Tuzli. Ovaj projekat ima za cilj da podigne svijest javnosti i građana o značaju sudske nagodbe i benefitima koje ona ima u okončanju sudskih postupaka za stranke, kazao je Muhamed Tulumović, predsjednik Općinskog suda u Tuzli. Općinski sud u Tuzli zadnjih nekoliko godina tokom organiziranja sedmica sudskih nagodbi pa skoro uvijek ostvarivao najbolje rezultate u Bosni i Hercegovini i završavao najveći broj predmeta sudskom nagodbom, zahvaljujući posebnoj posvećenosti, educiranosti sudaca ovog suda i naravno posvećenosti stranaka i njihovih punomoćnika, izraženoj spremnosti da okončaju predmet sudskom nagodbom. Godinama se pred općinskim i kantonalnim sudovima u Bosni i Hercegovini, a na inicijativu Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, održavaju sedmice sudske nagodbe. Najmanje je to dva puta godišnje, ističe Amela Durić, predsjednica izvršnog odjeljenja Općinskog suda u Tuzli. Sada je aktuelna upravo sedmica sudske nagodbe koja traje u periodu od 11. novembra do 22. novembra. Cilj implementacije ovog projekta jeste rješavanje što većeg broja predmeta u kraćem jednostavnijem postupku na obostrano zadovoljstvo stranaka. Samim tim i stranke imaju veću mogućnost da ukoliko se ovaj predmet i konkretno vode pred ovim sudom. Općinski sud u Tuzli ovom prilikom je pozvao stranke koje vode postupak pred ovim sudom da se jave tokom trajanja sedmice sudske nagodbe. Mogu to uraditi lično ili angažovati punomoćnika, a zahtjev predati u pisanoj formi ili telefonu. Moguće je čak da u toku ove sedmice pristupe sa suprotnom stranom radi zaključenja sudske nagodbe. U Skupštini Tuzlanskog kantona jučer je održan sastanak koordinacionog tima za praćenje realizacije akcijnog plana za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici u Tuzlanskom kantonu za period 2024-2025. Godina s predstavnicima lokalnih zajednica. Razgovarano je o formiranju multidisciplinarnih timova u općinama i gradovima na području Tuzlanskog kantona, a čije djelovanje je predviđeno akcijnim planom. Na sastanku su razmijenjene informacije o stanju na terenu kada je u pitanju djelovanje sistema zaštite u slučajevima nasilja u porodici. Istaknuto je da su međuinstitucionalna saradnja, odnosno zajedničko i usaglašeno djelovanje kantonalnog koordinacionog tima i lokalnih timova izuzetno značajni za poboljšanje sistemske prevencije nasilja u porodici, kao i unapređenje sistema sveobuhvatne i efikasne zaštite žrtava nasilja u porodici.
Privreda trpi milionske gubitke zbog odugovlačenja sanacije pruge u Jablanici na dionici Donja Jablanica-Grabovica. Međutim, čitava priča poprima i političku dimenziju i prijeti da naruši odnose unutar stranaka trojke. Dok predsjednik naše stranke, koji je ujedno i ministar saobraćaja i komunikacija Bosne i Hercegovine Edin Forto, traži smjenu direktora Željeznica Federacije BiH, predsjednik SDP-a i premijer Federacije Nermin Nikšić kaže da neće udovoljiti zahtjevu ministra Forte. U međuvremenu danas se oglasio direktor Željeznica Enis Džafić. Sve po zakonu i nadležnostima, a privreda trpi. Kazao je da sanacija po ranijem dogovoru ovisi o odlukama vlade Federacije Bosne i Hercegovine i javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine. Potrebna su hitna rješenja. Međutim, niko ne želi kršiti zakonsku regulativu koja se tiče javnih nabavki. Možemo pogledati prilog o preskonferenciji Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine u narednim minutama. Ja mislim da je najispravnija i najbrža odluka bila ovo što je bilo usaglašeno da se ide putem autoceste, jer u tom slučaju se ne bi provodio zakon o javnim nabavkama, već se koriste sredstva, kada se koriste sredstva međunarodnih kreditnih institucija, tada se zaključuju ugovor u skladu sa propisima koje propisuje ta kreditna institucija. Nažalost, malo se ta situacija, da tako kažem, izmakla, možda nije još uvijek kontrole, ali je se malo razvuklo jer od 16.10. do danas, evo gotovo sad će mjesec dana, a konačna informacija i odluka od strane vlade, odnosno resornog ministarstva, nije izašla na vidjelo. Sjednica Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine, koja je trebala biti održana danas, nije održana jer nije usvojen dnevni red. Delegati su vrlo kratko sjedili u klupama, a nakon toga su napustili zgradu parlamenta. Za usvajanje dnevnog reda glasalo je svega 16 delegata, 31 je bio suzdržan, dok je 6 delegata glasalo protiv. Niko ne zna razlog za odnos prema poslu za koji su ih birali građani. Tim povodom medijima se nakon otkazivanja sjednice obratio delegat u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine Haris Zahiragić iz Stranke demokratske akcije, koji se posebno osvrnuo na temu obnove željezničke infrastrukture na području Jablanice. Ako danas odete u Jablancu, u Donju Jablancu, vidjet ćete da tamo svega jedan bager radi, da je željeznička pruga koja zapravo generiše na dnevnoj osnovi gubitke na desetine miliona konvertibilnih maraka za BiH privredu nije ni dotaknuta. Dakle, to nije neki kompleksan projekat, to je nekoliko desetina metara pruge, to se moralo završiti već do sada, oni nisu ni započeli. Razlog za to leže vjerovatno u nesposobnosti Nermina Nikšića, njegove vlade, federacije, njihovom, kako da kažem, otuđenosti od realnosti, njihove nemanja potrebe da vrše svoju nadležnost. Dakle, privreda u federaciji trpi ogromne gubitke. Čelnici stranaka trojke, HDZ-a i SNSD-a, koji čine koaliciju na državnom nivou, trebali su danas razgovarati u Banjoj Luci, a domaćin sastanka je SNSD. Sastanak je trebao početi u 15 sati, a najavljen je razgovor o planu rasta. Podsjećamo, prošle sedmice sličan sastanak je održan u Sarajevu, ali bez rezultata, odnosno bilo kakvog uspjeha. Vijest koja je stigla prije nekoliko trenutaka, Ustavni sud Bosne i Hercegovine prihvatio je apelacije bivšeg premijera Federacije Bosne i Hercegovine Fadila Novalića i vlasnika firme Srebrena Malina Fikreta Hođića i bivšeg direktora Federalne službe civilne zaštite Solaka, jer im je prekršeno pravo na pravično suđenje u predmetu respiratori, piše portal istraga.ba. U ovom predmetu Ustavni sud je usvojio apelaciju FH i pravne osobe FH Srebrena Malina DOO, te utvrdio povredu prava na pravično suđenje tih apelanata u dijelu osporene presude suda Bosne i Hercegovine, kojim je odlučeno o njihovom prigovoru da nisu znali za šta se terete, navodi sud. O ovoj temi govorit ćemo o dnevniku Specijal, koji je na programu, dakle, od 18 sati i 30 minuta. Naš gost urednik bit će kolega Avdo Avdić. Podsjetimo još malo naše gledatelje, Emire. Hožićeva pravna zastupnica Mirna Avdibegović je nakon pravomoćne presude u razgovoru
pojasnila pozadinu apelacije. U pravu postoji mogućnost prekvalifikacije krivičnog djela. Tačno je da sud nije vezan pravnom kvalifikacijom koju postavi optužnica. Ali u ovom slučaju se nije desilo da je tužiloštvo izmijenilo svoju optužnicu. Desilo se sljedeće, tada je rekla Avdibegović. Još je istakla da je sud oslobodio Fikreta Hodžića za sva krivična djela pravne kvalifikacije koje mu je tužiloštvo stavilo na teret. Dnevnik 1 je završen, poštovani gledaoci. Još jednom vas pozivamo da budete uz Dnevnik specijal od 18 sati i 30 minuta.